Na javnoj raspravi koja je održana danas, predstavnici Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine zajedno sa privrednicima iz Tuzlanskog kantona iznijeli su svoja mišljenja i primjedbe na prijedloge o izmjenama Zakona o porezu na dohodak o doprinosima i o Zakonu o porezu na dobit, koji su po njihovoj ocjeni sistemski zakoni za poslodavce koji žele povoljniji poslovni ambijent sa osnovnim ciljem rasterećenja privrede. No ovako predložene zakonske izmjene to ne osiguravaju. Recimo, kad govorimo o zakonima, o doprinosima, nacrt zakona predviđa smanjenje doprinosa sa 41,5 na 33%. Mi smatramo da ti doprinosi mogu biti još niži, da idu na 31,5%, tako što bi se smanjio recimo još za 1,5% doprinos za zdravstvo. U zakonu je 13,5%, mi predlažemo ovdje 12% kao što je u Republici Srpskoj, na taj način bi došlo i do daljeg rasterećenja, ali harmonizacije propisa što se tiče Republike Srpske i Federacije, što je svakako jedan od ciljeva koji treba postići prije samog ulaska u Evropsku uniju. Prema sadašnjim zakonskim rješenjima opterećenja u Republici Srpskoj su manja nego u Federaciji, a izmjene zakonskih rješenja treba da idu u cilju daljeg rasterećenja i harmonizacije. Kako navode iz Udruženja poslodavaca, najveći problem u nacrtu zakona o porezu na dohodak je odrednica koja govori o oporezivanju dohotka do 800 konvertibilnih maraka, ali i većih plaća. Mi mislimo da je to visoka stopa, a je visoki cenzus i zato je na taj član uložen ili bit će uložen amandman i napravit će se tri kategorije. Znači, jedna kategorija do 800 maraka sa 5%, a to oporezivo od 800 do 1500 je 10% i preko 2000 bit će 20%. Na taj način ćemo uspjeti da sačuvamo ili zaštitimo najniže kategorije, evo da kažem, primanja zaposlenika. Porez na dobit je uslovno prihvatljiva kategorija sa aspekta oporezivanja, međutim ono što nije dobro su rješenja koja su usmjerena na oporezivanje dividende. Federalna vlada još nije izašla sa tim zakonom i na neki način evo, prilika je da o toj temi ponovo razgovaramo i da naglasimo i da na neki način evo, damo domaći zadatak vladi federaciji da ono što je obećala da će uraditi kad je donosila ovaj zakon poreznog dobiti, to i uradi. Evo, mi se nadamo da će iz ove javne rasprave proisteći kvalitetni prijedlozi i zaključci i da će federalna vlada, znači saradnju sa federalnim parlamentom, mnoge tih zaključaka, primjedbi, sugestija uzeti u razmatranje, da će ih ugraditi u prijedloge zakona.